Prošle sedmice džemat Brekovica zajedno sa džematom Bajrići ugostili su članove udruženja Hadžija iz Bužima, predstavnike udruženja Reis Džemaludin Čaušević iz Bosanske Krupe te hadžije iz drugih gradova sa područja Bihaćkog muftijstva. Cilj posjete jeste zajednički djelovati u činjenju pozitivnih dijela kako bi pomogli sebi i društvenoj zajednici. Učestale aktivnosti džemata Brekovica dobar su primjer džematskog aktivizma te širenje pozitivne slike s našeg područja. Dokaz tome je i događanje prošle sedmice kada su u ovom džematu ugostili hadžije iz drugih gradova i džemata sa područja Unsko-Sanskog kantona. Cilj ovakvog druženja hadžija jeste zajedničko djelovanje i činjenje hajra, te u skorije vrijeme osnivanje krovne organizacije udruženja kako na nivou Unsko-Sanskog kantona, tako i Republike Bosne i Hercegovine. Mi smo se opredijelili da ugostimo, odnosno da ponudimo hadžijama iz drugih općina Unsko-Sanskog kantona ili Bihaćkog muftijstva da budu naši gosti, da dođu u posjetu, da se druže sa našim hadžijama i na neki način da napravimo ili da potaknemo ili da iniciramo jedna takva druženja, možda čak i neko krovno udruženje na području cijelog muftijstva, a samim tim i na nivou možda države, da se hadžije druže, s obzirom da smatramo da u tim redovima, odnosno u hadžijama ima jako puno kapaciteta, jako puno iskrene namjere i jako puno mogućnosti da se radi, djeluje i da se čini hajr. Evo, kroz ovu današnju aktivnost, koje su to teme, šta ste planirali? Danas smo planirali, znači prvo počeli smo učenjem Jasina pred duše naših Bogda šehida, znači pred samu džumu. Nakon toga tema džume je bila hadž, sjeta i stimulans na neki način, odnosno evociranje uspomena na te ljepote koje proživljavaju hadžija, a sa druge strane i stimulans za one koji nisu hadžije da se možda opredijele za tu izvršenje te Božje naredbe. Također, nakon džuma namaza smo upriličili nekoliko obraćanja, učenje Kur'ana, salavata i nakon toga ćemo to sve krunisati jednim zajedničkim druženjem uz opuštenu atmosferu, zakusku i tako dalje. Kako smo saznali, tu je udruženje Hadžija Nur iz Bužima, zatim udruženje iz Bosanske Krupe i pojedinačno iz ostalih gradova. Tako je. Znači, hadžije iz raznih općina Unsko-Sanskog kantona, počevši od Bužima koje je udruženje cijelo došlo, kao što su hadžije iz Bosanske Krupe, iz Velike Kladuše, iz Cazina, iz Bihaća, ne znam da li ima iz nekih drugih općina, s obzirom da je poziv bio javan, i da su hadžije iz drugih općina mogli, ali primarno smo htjeli da ugostimo one hadžije koji imaju neke svoje organizacije, kako bi možda ovo bio poticaj da se ovakva druženja nastavi u budućnosti. Mi im se stavljamo na raspolaganje kao džemat, da budemo njihovi domaćini kad god oni osjete potrebu, a bit ćemo im suport i podrška u svem onome što budu radili, jer zaista smatramo, pored toga što je ovakvi susreti evociraju najljepše uspomene koje ti ljudi imaju u svojim životima, slobodno mogu reći, pored tih nekih još porodičnih momenata, su upravo momenti hadža. I ukoliko to na neki način uspijemo, bit ćemo prezadovoljni. Posjetu džematu Brekovica upriličili su i predstavnici udruženja Reis Džemaludin Čaušević iz Bosanske Krupe. Naš cilj je u radu udruženja je očuvanje lika i djela Reisa Mehmeda Džemuda Čauševića. Iz tih razloga smo u Arapši, rodnom mjestu našeg dragog Reisa, počeli da gradimo i spomen kuću koju ćemo, ako Bog da, iduće godine završiti i predati na neki način na upotrebu, znači da se naši građani upoznaju sa likom i djelom Reisa Džemuda Čauševića, čovjek koji je nas zadužio svi, koji o njemu moramo da čujemo, i čovjek koji je bio vizionar, koji je unaprijed znao šta će se desiti na neki način i nas upućivao kako da radimo i da slušamo i da na neki način obranimo svoj identitet. Udruženje hadžija En-Nur iz Bužima osnovano je 2008. godine u džematu Varoška Rijeka. Danas, kako navodi predsjednik udruženja Nijas Hadžić, broji oko 180 članova i prvo je registrirano udruženje ovakvog tipa u Bosni i Hercegovini. Pored ovih obilazaka kao što je danas na Brekovici, evo naše udruženje je danas sa 53 putnika došlo na Brekovicu na
druženje hadžija, krajiških hadžija, gdje su i hadžije iz Krupe, Cazina, Velike Kladuše. Mi to praktikujemo inače i nalazimo se uglavnom na svim distancama gdje se odvija vjerski život. Da kažemo da smo bili i prisutni na mirnoj šetnji povodom ovih događaja vezani za mahramu, a udruženje inače u svom ovome periodu od 8 godina uradilo je mnoge stvari. Recimo da smo snimili dokumentarni film za državnu televiziju, što je veoma važno. Dakle, napisane su mnogi članci o Hadžin Tašu, jedinom hadžijskom kamenom koji postoji na krajini, odnosno na ovome prostoru. Zatim, mi svake godine u 5, uglavnom, blagdana povodom Bajrama, hidžarske godine, dana rođenja poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, podijelimo po 30 paketa našim najsiromašnijim džematlema. To je dakle do sada godišnje oko blizu 150 paketa, vrijednost od 80 maraka. Udruženje Hadžija En-Nur trenutno radi na pripremanju historijskih podataka za knjigu koja će nositi naslov Hadž, Hadži, Hadž, govor o hadžu. Dakle, sve što je vezano za hadž, za tradiciju, adete i običaje vezane za hadž na području naše krajine muftijstva bihačkoga, mi ćemo, ako Bog da, to ugraditi u knjigu koja će, ako Bog da, ugledati jednoga dana svjetlo. Imamo dan hadžija, to će biti, ako Bog da, upravni odbor je donio odluku 6.8.2008. godine kada je formirano udruženje i mi ćemo imati to kao dan hadžija, odnosno dan udruženja Hadžija En-Nur. Da kažem da s nama zajedno putuju oni koji nisu članovi udruženja Hadžija En-Nur. Obilazimo sva poznata historijska mjesta. Evo sad smo krenuli u posjet i zijaret našim džematima. Prva je na Brekovica, slijede dijelovi jezerski, zatim imamo posjetu Ferhadiji u Banja Luci. Dogovoreno je sa muftijom, glavnim imamom, da se tamo nađemo uskoro. Dakle, ono što planiramo uskoro jeste prikupljane sredstava sa kojima ćemo, ako Bog da, odabrati jednog siromašnog muslimana, džematliju, koji želi i voli da obavi hadž, klanja bešvakat namaz, a nema mogućnosti za to. Dakle, hoćemo da obradujemo jednog našega džematliju. Inače, kako kaže Kur'an, ve timul hadža vel umrata lillah, radi Allaha dželešanhu, obavljajte hadž i umru. Dakle, odite na najodabranija mjesta, tamo gdje su boravili Božji poslanici, gdje su dolazile objave, tamo gdje godišnji kongres muslimana, ummeta čitavoga svijeta, tamo gdje možemo vidjeti ljepote kakve nigdje ne postoje, tamo gdje se uči dobru i hajru, i naše udruženje uglavnom promoviše hajr i dobro. Razmišlja se i o jednoj peticiji koju hoćemo ovih dana da pokrenemo. Nismo donijeli odluke, čekamo da dobijemo i razmišljanja drugih naših članova i da pozovemo islamsku zajednicu, vrh islamske zajednice, i ako bude potrebno, mi ćemo biti nosioci peticije za mahramu. Dakle, mahrama, naše pravo, naš identitet, naš ponos, naša čast, naše dostojanstvo. Dakle, da žene, majke, muslimanke, sestre, muslimanke, naše kćerke, naše sestre, da imaju pravo da rade na univerzalnim vrijednostima i da promiču dobro. Jer, kako kaže poslanik, hajru nas me jenfeu nas, najbolji među vama su oni koji rade dobro. Dakle, i to je naš cilj. Dakle, mi djelujemo van politički, nismo angažovani ni u jednoj partiji, sve Bošnjake, muslimane i dobre ljude podržavamo, držimo se univerzalnih Božjih principa, da je čovjek veličanstveno djelo Božije, da je on odabran od Allaha kao najbolje stvorenje u pojavnom svijetu i da onoliko koliko učini dobra, da toliko i vrijedi. Inače, Allah dželešanu u Kuranu kaže: "Inna Allaha yuhibbul mu'minin", voli vjernike, "Inna Allaha yuhibbul muttaqin", voli mutekije, "Inna Allaha yuhibbul muhsinin", voli one koji čine dobro. Dobro kome? Prema Bogu, dobro prema ljudima,